Uoči održavanja Skupštine fudbalskog kluba Radnički 1926. predsjednik Đorđe Bojatović naveo da je potrebno usvojiti tačke dnevnog reda kako bi klub nastavio sa pripremama i odvažno krenuo u nove pobjede u 2017. godini. Najpre potrebe su da pored tačaka dnevnog reda Upravni odbor Radničkog dobije nove članove u statutu i izmenama koje Skupština treba da verifikuje, govorio je predsjednik Đorđe Bojatović. Danas smo zakazali Skupštinu fudbalskog kluba Radnički sa sljedećim dnevnim redom: usvajanje izmena statuta po odlukama Ministarstva za sport, usvajanje završnog računa, verifikacija mandata članova upravnog odbora i pod tačkom 4 razno. Imali smo rok da usvojimo statut i to smo već odradili, prijavili smo APR-u, znači samo neke izmene koje bi ipak morao Skupština da verifikuje, a završni račun, to nam je zakonska obaveza, do kraja februara mjeseca usvojimo, tako da je to redovna skupština. Očekujemo da protekne u jednom korektnom sportskom tonu i toliko imamo da kažem. Od grada su obezbeđena sredstva za funkcionisanje u velikom procentu, ne do kraja, ali u velikom procentu, što je za poštovanje, međutim, uslovi su nam zaista ispod svakog nivoa, da tu čovjek, ozbiljan čovjek, ne može reći da tu može nešto baš kvalitetno da se uradi. Ali šta možemo da očekujemo? Kakvi su planovi? Planovi su da budemo kao i na početku ovog jesenjeg dela, planovi su da budemo u vrhu tabele. Znači, ja nisam prihvatio, kad sam postao predsjednik, ambiciju da se ide na prvo mesto, jer mislim to bilo vrlo teško, pogotovo što sam kasno izabran za predsjednika, tako da nismo možda uspeli najbolji tim da napravimo. Sada je to malo bolje, probat ćemo da budemo konkurenti, ali ne možemo obećati. Plan je bio da se to radi iduće godine. U svakom slučaju sportski se igra, pa sad vidjet ćemo. Svakako. Ako se ukaže bilo kakva šansa, mi ćemo iskoristiti, nećemo prepustiti. Nakon završetka redovne sednice Upravnog odbora fudbalskog kluba Radnički 1926. usvojeno su sve tačke dnevnog reda i izabrani su novi članovi uprave.